Dragi građani grada Pirota, velika mi je čast i rado što i ove godine mogu da vam čestitam vašu krsnu slavu, praznik uspenja Presvete Bogorodice, koji jeste praznik život, pobede života nad smrću. Ovim praznikom vidimo smisao našega postojanja i vidimo smisao zašto nas je Gospod stvorio i šta nam je Gospod pripremio. A pripremio nam je da budemo učesnici njegove božanske slave i da budemo domaći u njegovoj kući, u njegovome domu, a njegov dom jeste carstvo nebesko. Upravo ovaj praznik nam pokazuje put koji nam je Gospod pripremio, a to je put besmrtnosti, put večnosti, put beskonačnosti kojim je pošla na današnji dan Presveta Djeva, Bogorodica, majka njegova, koju je Gospod vaskrsao i vazneo na nebo. A svedoci toga bili su sveti apostoli, koji su najpre tugovali kraj njenoga odra zbog rastanka sa njom, a zatim se radovali kada su videli prazan grob, znajući da je ona u naručju sina svoga, u naručju Boga i Tvorca i svedržitelja sveta. Njena utroba je postala zemaljski presto nebeskoga cara, koji je došao u svet da spase čoveka i da spase svoju tvorevinu. Slaveći Bogomajku, mi slavimo našu majku, majku čitavoga roda ljudskoga, našu zaštitnicu i molitvenicu pred Bogom. A zato vaša radost treba da bude još veća, jer je vaš grad upravo njoj posvećen i što je upravo ona zaštitnica vašega grada, grada Pirota, grada koji je uvek sledio stopama svojih predaka, čuvao svoju veru, svoj identitet, svoje običaje, svoj jezik, svoju kulturu od zaborava. Jer ako zaboravimo svoju veru, svoj jezik, svoju kulturu, ako zaboravimo svoju istoriju, svoje pretke, onda ne vredi ni da postojimo. Onda nismo dostojni naših svetih predaka koji su nam ostavili ove velelepne svetinje u gradu Pirotu i njegovoj okolini, što svedoči o njihovoj veri, o njihovoj ljubavi, o njihovoj žrtvi, o odricanju. Koliko su se oni tada odricali od onoga maloga što su imali, zemaljskoga, da bi izgradili takve svetinje i ostavili nama u nasleđe. Zato mi treba da ih čuvamo, da ih obnovimo, da ih čuvamo kao biser, kao zenicu oka svoga i da predamo pokolenjima koje dolaze iza nas, našim potomcima. Jer one svetinje svedoče naše postojanje na ovim prostorima, svedoče o našoj veri, kulturi, našoj istoriji i našem identitetu. Dragi gospodine gradonačelniče, želeo bih pred svima ovde da se zahvalim vama, vašim saradnicima, što prepoznajete vrednosti koje treba čuvati, o kojima sam upravo govorio, i što pomažete svesrdno da se ove svetinje obnove, očuvaju i da budu još lepše nego što smo ih mi primili i da i takve predamo našim potomcima. Živeo grad Pirot, živela Srbija, živeo srpski narod, živela srpska crkva.